Pa ovako, kao prvo i mi smo računali, mi smo išli sa ciljem da osvojimo medalju, u stvari i na zlatnu, ali računali smo da smo zajedno sa selekcijom Srbije onako najjača ekipa na turniru. Mada to se onda promijenilo posle povrede Bogdanovića, jer je on po našem nekom uvjerenju veoma važan igrač, ne samo na terenu, nego još puno više u kabini, što se kaže, da je ta vođa te ekipe. Tako da smo očekivali da su znatno oslabljeni. Grupa je bila teška, na kraju ta utakmica protiv Turske koja je stvarno odigrala fantastičan turnir, ali generalno mislim da je Srbija odigrala veoma dobru grupnu fazu i onda je specifikacija tih turnira da jedna utakmica, možeš sa jednom utakmicom sve da upropastiš. I ja mislim da je to malo u javnosti isto ta reprezentacija Finske dosta podcijenjena, da je to stvarno neugodna ekipa koja se nikad ne predaje, koja kad ima dobar dan, koji je sigurno imala, može da pobjedi puno jače ekipe od sebe, jer trče 40 minuta, bore se, šutiraju, nikad ne može biti siguran, tako da je veoma neugodna ekipa za igrati i ja mislim, kažem, na jednu utakmicu, iako je Srbija favorit, iako je naravno razočarenje sad izgubiti u osmini finala, ali turnir je tako brutalan da se može desiti i dobrim ekipama i mi smo se dugo mučili protiv Portugala koji su daleko ispod Finske, ali kažem, jedna utakmica onda odlučuje o svemu, tako da nije baš zahvalno taj sistem. Da, generalno je odigrao, mislim, odličan turnir za svoje godine, osvježenje recimo na evropskoj sceni. Ja kao juniorski trener, on mi je bio poznat već i od ranije i znam, pratim ga malo u Americi šta je uradio, veliki talent i bit će veoma interesantno posmatrati ga sad na najvećoj evropskoj sceni. Pa ima stvarno dosta igrača, ova regija uvijek ima dosta talenata. Sad mali Marković iz Mege je, rekao bi, zadnjih godina bio taj veći talent. Ja mislim da se ima talenta, ali zavisi puno i od situacije. Znači sad su te godine 18 do 20, gdje treba da dobiju šansu na najvećim nivou, gdje treba onda da ih iskoriste, gdje se formiraju igrači. Taj prelaz, mislim, kažem, to mi je profesija, prelaz iz juniorskog u seniorsku košarku su veoma važni momenti, tako da ima puno talenta. Nadamo se da će dobiti priliku i da će iskoristiti, a možda čak neko iskoči za koga još ne znamo, ko se izbori u tom svom. Ali pratim sve pratim regiju, bio sam prošle godine na završenom turniru juniorskom u Laktašima ABA lige i kažem, pratim i juniore i seniore i u Bosni i Hercegovini i šire. Bosna je odigrala fantastičnu sezonu sad u srijedu, veoma dobru utakmicu, nadam se da će da odbrani tu prednost u Belgiji, da će se kvalifikuje i za Evropu. Sad onda u ABA, mislim, ide na bolje i Gokeja je uvijek već dugo godina stabilna i radi se, ja mislim, u omladini, kako sam ja shvatio, kažem, bio sam tamo, radi se veoma dobro u omladinskim pogonu. Ja mislim da je to put i budućnost, da se investira u mlade, da se daje njima šansa i onda da se preko njih traži taj neki put nazad na stare staze slave.